U bazi podataka Novosadskog doma zdravlja oko 19.000 žena duže od 3 godine nije došlo na ginekološki pregled. Polovina njih čak nema ni sklopljen ugovor sa ginekologom. Akciju koju je podržao grad, a sprovodi služba za ginekologiju, omogući će da se svake subote od 8 do 14 sati na Limanu 4 do kraja godine pregleda oko 2.000 žena od 35 do 45 godina. Žene ovog uzrasta su u najreproduktivnijem periodu svog života, opterećene su materinstvom, poslom i brojnim obavezama, tako da i pored toga što im je dostupna zdravstvena zaštita, ne dolaze na redovne ginekološke preglede. Zahvaljujući razumevanju grada i kuće u kojoj radim, radimo ovaj projekat da omogućimo ženama da dođu na preglede, znači subotom kada ne rade. Termin pregleda će biti svake subote, počevši od ove subote 6. septembra. Pregledi će se raditi od 8 sati ujutru do 14 sati. U ranom stadijumu razvoja raka grlića materice je najčešće bez simptoma. Kada se jave, uglavnom je reč već o uznapredovaloj fazi bolesti. Najčešći simptomi rane faze bolesti su sve vrste krvarenja van redovnog ciklusa. Žene će moći da dođu na pregled i bez zdravstvene knjižice. Ovi nalazi se raditi mimo redovnog rada laboratorije, redovnog rada sa onim što ginekolozi šalju u toku radnog vremena. Znači, posebno će se raditi i radit će se prioritetno. Ako pacijentkinja ima nalaz koji je pozitivan, bit će poslat spisak i lekarima. Molimo zato da pacijentkinje ostave tačne podatke i brojeve telefona, da bismo mogli da ih pozovemo da se jave lekaru što je moguće hitnije, da bi se omogućila dalja dijagnostika. U Srbiji samo petina žena odlazi na redovne ginekološke kontrole, što je zanemarljivo ako se zna da svakoga dana 4 žene obole od karcinoma grlića materice, a jedna umre. U odnosu na sve druge bivše Republike Jugoslavije, Srbija ima najveći broj obolelih, a među vodećim je zemljama jugoistočne Evrope. Na 100.000 kod nas oboleva između 20 i 25 žena.